U sredu, tokom većeg dela dana, iznad našeg područja pretežno vedro, uveče novo naoblačenje sa zapada Evrope. Nastavlja se i priliv toplog vazduha, temperatura do 25 stepeni. U četvrtak promenljivo, sa kišom i pljuskovima s grmljavinom, u petak i svežije, a za vikend ponovo pretežno sunčano i toplije vreme. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u sredu u našoj zemlji pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 3 do 12 stepeni, najviša dnevna u intervalu od 21 do 25 stepeni. Uveče i u toku noći postepeno na oblačenje.